Udruženje građana Bosanske Dubice Chicago organizira još jedno lijepo druženje sa prijateljima 20. februara u BH klubu na adresi 3442 West Peterson Avenue u Chicagu. Ovo druženje uz donatorsko veče isključivo za školovanje djece povratnika u Bosansku Dubicu te za ugrožene Dubičane i Merhametovu narodnu kuhinju 20. februara počinje u 19 sati. Ulaz je slobodan, večera i dezert su besplatni, a zabavljat će vas DJ Igor. Dođite u BH klub u subotu 20. februara i pridružite se prijateljima iz Bosanske Dubice. Obećavaju lijepo i zabavno veče. Moje Dubice.